Advokat porodica 8 poginulih rudara u nesreći u rudniku Soko saopštio da je podneo tužbu za naknadu štete protiv javnog preduzeća Resavica na iznos od 24 miliona dinara. Iz tog javnog preduzeća nisu komentarisali tužbu. Pravni zastupnik je podneo tužbu za naknadu štete u ime 24 tužioca koji su pravni sledbenici osmorice poginulih rudara, prenosi RTS. S obzirom na visinu tražene odštete za ovaj slučaj, biće nadležan Viši sud u Nišu. Kako kažu, očekuju objektivno i nepristrasno veštačenje. Krivični postupak za ovu nesreću nije pokrenut, a advokat porodica pre skoro godinu dana uložio je žalbu Ustavnom sudu. Medicinski fakultet u Beogradu juče je prekinuo štrajk koji je izglasao 12. marta, a započeo 17. marta do ispunjenja studentskih zahteva, saznaje danas. Za danas je ovu vest potvrdila i dekanka tog fakulteta Tatjana Simić, koja je na pitanje da li je ta visokoškolska ustanova prekinula štrajk kratko odgovorila jeste. Istovremeno danas je imao uvid u odluku o prekidu, odnosno prestanku štrajka zaposlenih na Univerzitetu u Beogradu, Medicinskom fakultetu, proglašenog 12. marta, u kojoj doslovno stoji: većina zaposlenih Univerziteta u Beogradu, Medicinskog fakulteta su dana 12. marta doneli odluku o stupanju u štrajk sa početkom 17. marta. Dana 18. marta na Medicinskom fakultetu izvršen vanredni inspekcijski nadzor Ministarstva prosvete. Nakon upoznavanja sa sadržinom zapisnika o vanrednom inspekcijskom nadzoru, većina zaposlenih na Univerzitetu u Beogradu, Medicinskom fakultetu, donosi odluku o prekidu, odnosno prestanku štrajka, koji je odlukom bio proglašen. Maturanti Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović u Kragujevcu, koji su u blokadi, saopštili su danas direktoru te škole Ivici Miljkoviću da su na plenumu doneli odluku o njegovoj smeni, a dali su mu rok do ponedeljka da podnese ostavku. Tokom jednočasovne rasprave ispred direktorove kancelarije, roditelji su se pridružili zahtevu učenika za smenu Miljkovića, što su podržali i profesori te škole koji se solidarišu sa maturantima. Novak Đoković se plasirao u polufinale Mastersa u Majamiju pobedom nad Sebastianom Kordom sa 6-3-7-6. Naredni rival biće mu Bugarin Grigor Dimitrov. Đoković je u prvom setu pri rezultatu 4-4 vezao 8 poena i poveo sa 1-0, da bi u drugom vratio brejk u finišu, a potom u taj brejku došao do pobede. Srbin je postao najstariji polufinalista Mastersa ikada, a protiv Dimitrova, sa kojim je nedavno igrao i egzibicioni meč u Sofiji, ima skor 12 pobeda i 1 poraz. Meč je zakazan za petak od 20 časova. U Srbiji sutra oblačno, mestimično sa kišom, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 12 do 17 stepeni.